Aktuelna situacija izazvana epidemijom koronavirus ostavlja trag u svim sferama života. Budžeti za narednu godinu u svim oblastima brižljivo se planiraju i uglavnom su redukovani. Takve situacije sa budžetom za upravljanje vanrednim situacijama u 2021. godini. Naredne godine budžet vezan za upravljanje vanrednim situacijama će iznositi 4,5 miliona, što je oko milion dinara manje nego ove godine, ali to ne znači da će ta cifra biti ista. Tokom godine će možda doći do korekcije, što opet zavisi od razvoja događaja. I sami vidimo i sami znamo kakva je situacija. Možda treba nekad planirati manje sredstava, pa onda u skladu sa razvojem događaja tokom godine će biti povećanja ili smanjenja nekih finansijskih obaveza tokom 2021. Najveći deo ovih sredstava biće iskorišćen za održavanje kanala i vodotokova. Određuju se prioriteti. Prioritet je uvek Bistrica, odnosno deo Bistrice. Da li je to donji deo sliv ka Nišavi ili gornji deo kod Automoto saveza. Dakle, to je deonica koja skoro uvek mora da se održava. Svake godine barem po jedan deo, jer od toga, od Bistrice, zavisi čitav sliv koji je poprilično velik, širok, gde ima puno domaćinstava koje su vezane za taj deo. Znam da smo tamo kod ATP naselja u junu mesecu imali problema iz naselja Radin do, to je na kraju naselja prema ATP-u i dalje prema Nišavi. To moramo da uradimo i vidjet ćemo još neke kanale, ali ova dva su nam prioritet. Uz ove radit će se na još nekim važnim kanalima i vodotokovima. Kada se odrede prioriteti i napravi operativni plan sa predračunima, on mora da se usvoji u Skupštini grada. Savov očekuje da kompletna procedura bude završena do februara naredne godine, kako bi plan bio uspešno realizovan.